Servis za pružanje podrške inkluzivnom obrazovanju ima zadatak da prati osmake sa invaliditetom i smetnjama u razvoju i pruži savjetodavnu podršku njihovim roditeljima u srednjoškolskom obrazovanju. Ono što je također bitno je da kroz podršku samoj deci i rad sa decom ovaj servis za podršku radi i sa roditeljima, a radit će i sa nastavnicima. Dakle, mi imamo inkluziju obrazovanja koja je napravljena tako da deci sa smetnjama u razvoju omogućava da oni pohađaju redovan sistem školstva, ali tamo nema zaposlenih defektologa. I onda dolazimo u takvu situaciju da učitelj, nastavnik ima razred od 30 dece i ima decu sa smetnjama u razvoju koje rade po IUP-u. Dakle, njima je potrebna podrška i posebna. Grad Pirot je nosilac tog projekta, međutim, grad Pirot ne može da sprovodi to, nego sprovodi udruženje Vizija i udruženje MNRL iz Pirota. Ovaj projekat, mogu da kažem da to je inovativno rješenje. Znači, to rješenje ne postoji u, da kažem, u Republici Srbiji. To je kao jedan pilot projekat koji traje 12 mjeseci, s tim da, znači, on će poslije toga, ukoliko se pokaže uspješnim, a mi se nadamo da hoće, taj projekat će da ima neku održivost u narednom periodu. Projektom je predviđeno osposobljavanje nastavnika koji nisu prošli obuku po programima IOP-a. Rad servisa za pružanje podrške inkluzivnom obrazovanju i tima koji se bavi ovom temom ogleda se u izradi novih planskih lokalnih dokumenata za decu i mlade, usaglašenih sa Zakonom o planskom sistemu. Ovo je jedna vrsta inovativnog za sada načina funkcionisanja koji je pilot projekat u Pirotu, a mi planiramo da završetkom ovog projekta koji se završava u junu mesecu, kasnije se potrudimo tako da ovaj servis i nastavi da postoji i da deci pružamo podršku. Dakle, i osmi razred kad završavaju da upisuju prvu godinu, ali da se i u prvoj godini snalaze što bolje. Ovaj program realizuje tim za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva Vlade Republike Srbije kroz projekat podrška unapređenju socijalnog uključivanja u Republici Srbiji koji podržava Vlada Švajcarske. Vrednost projekta je 3 miliona dinara, a učešće grada je 11%.